Kaže se u hadisu kojeg je zabilježio imam Ebu Davud, a šejh Albani je rekao za njega da je vjerodostojan, od Džabira radijallahu ta'ala, kaže, bili smo jedne prilike na putovanju, pa je jednoga sahaba pogodio kamen u glavu, pa mu je rasjekao glavu. Pa je taj ashab, kada je spavao, doživio poluciju, pa kada je ustao, kaže ashabima, ja sam džunup. Moram li se okupat? Ladno je, meni je glava razbijena. Oni su mislili da čovjek samo tejemum može uzeti kad nema vodi. Oni kažu, ti imaš vodi, moraš se okupat. Pa je se okupao, pa kao posljedica toga umru. Pa kada su došli Božijem poslaniku, kaže Allahu poslanik, qataluhu, qatalahumullah, ubili su ga tom fetvom. Ubili su ga, Allah ih ubio. Što nisu pitali kad nisu znali, doista je lijek neznanju pitanje. I to nas vodi u pravcu da podijelimo ljude. Imate ljude, 3 kategorije neznalice. Imate obično neznanje, neznanje na kvadrat i kubnu. Šta znači to? Obično neznanje je čovjek ne zna i zna da ne zna. On kaže, ja ne znam, ali znam da ne znam, nisam se školovao. Ta je ko kruh, poljubit ga treba. Ima drugi ne zna, on ne zna, ali on siromah ne zna da ne zna. To je na kvadrat. Ne zna, ali on ne zna. To je nažalost većina ummeta danas. Ljudi ne znaju, tako mi Allaha, najbitnija pitanja o Allahu. I on to ne zna da ne zna. I treći kvadratni, na treću, ne zna, a misli da zna. Njega, Habibi, ne može izliječiti psihijatrija. On ne zna, ali ne samo da ne zna, on misli da zna. I to je taj što drži mikrofon, što tumači, što priča, što govori, a on, rekli smo, ne zna svezat pertle. To su najgori i, nažalost, ima ih dosta danas u ummetu. Zato, braćo moja draga i cijenjene sestre, najveće znanje je znanje o Allahu. Najveće neznanje je neznanje o Allahu. I ovo što vidimo na terenu, od naše omladine, od razgoličenosti, od droge, od bluda, od alkohola, od korida, od vrijeđanja Allaha, od sihribaza, od horoskopa, da je čovjek nastao od majmuna, to je sve posljedice neznanja Allaha subhanahu wa ta'ala.